U Udruženju građana roditelja i djece oboljeli od dijabetesa Novi Horizont i Tuzla naglašavaju da se na javni poziv mogu prijaviti djeca i mladi starosti do 30 godina. Sredstva koja se izdvajaju su namijenjena oboljelim od dijabetesa sa područja grada Tuzla. Sva dokumentacija koja je potrebna za ovaj javni poziv su dva obrasca do kojih je vrlo jednostavno doći. Ono što je potrebno da dostave udruženje od dokumentacije da bi uzeli učešće u ovom javnom pozivu ili ostvarili pravo je zadnji nalaz lekara endokrinologa, kopija, ne mora biti ovjerena, i PBA 3 obrazac koji se izdaje u Ministarstvu unutrašnjih poslova, znači na šalteru MUP-a se može dobiti taj obrazac. Samo ta dva dokumenta su dovoljna da se ostvari pravo. Predsjednica Udruženja Novi Horizonti Tuzla Indira Bektić naglašava da svi koji ispune uslove za ovaj javni poziv će imati jednaka prava kao i članovi udruženja. Javni poziv je otvoren do petka. Iz udruženja apeluju na sve one koji su oboljeli od dijabetesa da se prijave na pomenuti javni poziv koji je otvoren do petka 21. maja do 20 sati.